Učenice trećeg razreda građevinske škole u Banja Luci, koje su kao temu svog projekta iz predmeta Demokratija i ljudska prava povele kampanju za borbu protiv seksualnog zlostavljanja djece i mladih, podržale su izmjene krivičnog zakonika Srpske, po kojem bi za pedofile bile predviđene kazne doživotnog zatvora. O ovom zakonskom rješenju, poznatom i pod kolokvijalnim nazivom Tijanin zakon u Republici Srpskoj, djevojčice aktivistkinje danas su razgovarale sa ministrom pravde Srpske. Smatramo da Tijanin zakon treba da se uvede i kod nas. Maloljetna lica imaju taj problem i to je, mogu reći, tabu tema kod nas, jer nije o tome dovoljno pričano i smatram da se uvijek može više oko toga pričati. Danas ovim razgovorom smo shvatili da se dosta toga može promijeniti i da se teži ka tome da se promijeni. Ministar Anton Kasipović poručio je da je angažman mladih u borbi protiv seksualnog nasilja dragocjen, ali da on i obavezuje sve nosioce vlasti da učine maksimum kako bi djecu zaštitili od predatora. Podsjetio je da je registar pedofila koji je uspostavljen prošle godine veliki posao i ozbiljna brana onima koji žele da ugroze djecu i mlade u Srpskoj. Kasipović kaže da će izmjenama krivičnog zakonika Republike Srpske, koje su trenutno u proceduri, biti zapriječena kazna doživotnog zatvora za počinioce najtežih krivičnih djela, pogotovo ako je u pitanju djelo seksualnog nasilja nad djetetom. Postoji mogućnost određenih pogodnosti po ovako određenoj i presuđenoj doživotnoj kazni zatvora. Prvi uslov jeste da se izdrži najmanje 25 godina od određene doživotne kazne zatvora. To ne znači da će biti prihvaćena bilo kakva olakšica, ali postoji mogućnost i na to nas obavezuje i Evropski sud za ljudska prava. Tražit ćemo od Narodne skupštine Republike Srpske da učenici i učenice koji su učestvovali u ovom projektu prisustvuju sjednici kada poslanici budu raspravljali i odlučivali o ovom zakonu, rekao je Kasipović.